Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli još jednom, po ko zna koji put, na moj YouTube kanal. Još jedan video za vas. U ovom vremenu neobičnom, čudnom i nadasve komplikovanom, želim vam dobro tamo gdje ste, da vas Gospod blagoslovi, da vas sačuva, da vam da dobro zdravlje, vama, vašim porodicama i milima i dragima. Kao što vidimo, stanje je, neću reći katastrofalno, ali onako kako ga prikazuju, to je otprilike smak sveta. Za razliku od prethodnih dana, danas nemamo sunce vanija, nema ni magla, šteta, bila je neka kišica noćas. Tako da imamo malo mokro vani, malo prohladno, ali nije tako hladno za razliku od prethodnih jutara, kada sam također snimao ove videe. I zaista, kao što vidimo, ko gleda vesti, bolje da ih ne gleda. Mislim da je to moj savjet svima vama. Ali ako u letu, listajući kanale, naiđete na neki od informativnih kanala, vi ćete vidjeti, tu su svi ti mogući i nemogući doktori sa onim njihovim brnjicama na licu i onda oni upozoravaju, brojke su strašne, toliko zaraženih, toliko bolelih, toliko na konspiratorima. Zapravo ova pandemija, oni su je najavili u novembru da će biti ovako i tačno su znali kada je sezona, kada kreću prehlade i taj majdan oni koriste sada za ovu priču, kao što su koristili isto to u Australiji u toku njihovih zimskih mjeseci koji su prošli, sada su ušli u leto. Isto to se sada i ovdje, dakle, radi u Evropi, širom Evrope, u svim zemljama i vidimo da je to uobičajena priča, nešto što se gura, to je takozvani ulaz u globalni reset, u globalni program promjene kompletno svega i naravno tu će se mnogo toga još ispodešavati, jako mnogo tih događaja vezanih za ograničavanje slobode ljudi koje su već sada ograničene do skoro pa pucanja, ali će to, ovo je tek samo početak, tek je u planu da bude toga mnogo više i naravno to je interesantno da sve države i sve vlade to sprovode onako zdušno, kao da je pritisnut taster i svima promijenjen um i svi odjedanput rade u istom smeru, jer su oni prvi doživjeli taj shift. I taj shift predano sprovode u svaku svojoj zemlji, koristeći svoje parlamente i svoju zakonodavnu strukturu koju ima. I vidimo da se to odigrava baš tako u smeru kako su oni to zaplanirali i kako oni to hoće. I već sam to mnogo puta rekao, već je poznata ta rečenica, sve ovo već vezano i direktno spojeno sa globalnim događajem koji dolazi, koji je na vratima i na pragu, to je drugi Hristov dolazak. I ovo je zapravo pokušaj sila tame da zadrže ovaj svet u svojim rukama, da zadrže ovaj svet u mraku, a najbolji način držati svet u mraku jeste strah. I ovoga puta imamo medicinski strah gdje je ta neka vrsta torture medicinskih belih mantila nad stanovništvom. Ali postoje druge vrste torture, ova je još i blaža u odnosu na to šta sve može da se ispodešava. Tako da u principu ti događaji koji se sada odvijaju imaju za cilj da ljudi, da prosječan čovjek, prosječan građanin bude dezorijentisan, da bude totalno uplašen, da bude potpuno sluđen, i da isključivo gleda ovako otvorenih očiju i da sluša šta mu se kaže, da kaže jeste, tako je, bravo, spašavajte nas. I naravno to se ide u tom smeru. I sve će se to završiti na jedan, kao jedan neverovatni fijasko. Ali fijasko je vezan tek za drugi Hristov dolazak. Međutim, ono što trebamo znati, a to je da uzlazna linija zla kojom se ono sada kreće i kojom se ono penje, ona se neće ublažiti pa nešto pasti dole pa ići ponovo gore, kao što imamo istoriju, čitavu istoriju iza sebe. Imamo zlo penje se, onda se slomi pa se vrati pa bude nekako malo popuštanje, pa opet se ono penje, pa opet padne dole i imamo dakle tu amplitudu koja ide gore-dole.
Ovoga puta, s obzirom da smo ušli u sam fotofiniš događaja istorije sveta, to se neće odigrati na takav način, zato što ono je počelo da se penje i ono će se konstantno penjati. Energija i pogon tog zla je strah ljudi i njihova manipulacija, jer svako telo koje pokušava da se penje, ono što se više penje, povećava se otpor, to jest masa daje otpor usponu toga i potrebno je mnogo više gorivne snage da bi se to desilo. Gorivo za ceo ovaj sistem je zapravo priča o globalnoj svetskoj pandemiji i strah koji iz toga proističe i sve mogućnosti manipulacije koje su otvorene sa tim kroz medije, kroz različite oblike koji se danas koriste. Naravno, ono će ići uzlaznom linijom i to još neko vreme vrlo, vrlo uzlaznom linijom. I kulminacija svih ovih događaja koje mi vidimo, njihovo potpuno razrešenje će se desiti kada tvorac neba i zemlje kaže sada je dosta. I naravno, u jednom trenutku Bog će se umeštati unutar istorije. Ja sam sa vama kroz onaj drugi serijal knjiga Otkrivenje tu prošao neka poglavlja iz knjige Otkrivenja i vi ste tu mogli da vidite kada smo prošli kroz sedam čaša gneva, kroz sedam truba gneva gde je izražen gnev Božji, videli smo da Bog radi i da delimično bivaju kažnjeni stanovnici sveta da bi se nekako probudili i da bi došli k sebi. Naravno, to će se isto dešavati paralelno sa ovim procesom koji se odvija. Paralelno sa tim procesom ide Božja sila, Božja intervencija, Božji upliv unutar istorije, pokušavajući da ljudima ukaže na to da trebaju da se okrenu ka njemu, ka tvorcu neba i zemlje. I zaista, kada bi ljudi bili osvešćeni u tom duhovnom smislu da su okrenuti ka tvorcu, svega ovoga ne bi bilo. Ne bi bilo niti bilo kakve pandemije, niti bilo kakve plandemije, niti bilo kakvih bolesti. Jednostavno, ljudi bi bili zdravi, skoro pa apsolutno zdravi, da su samo okrenuti ka Bogu, da su samo okrenuti ka istini i svetlosti, ka putu Božjemu. Međutim, ljudi su okrenuti nekim svojim putevima, tome je u mnogome doprinao Darwinova teorija evolucije i cela ta gungula koja se vrti oko te velike laži i velike prevare nad ljudskim rodom. I naravno, svet je danas daleko od Tvorca, daleko je od puta Božjeg, on ide nekim svojim putem koji nema ništa, čak ni dodirno, niti se ukršta sa Božjim putem, jednostavno ide dijametralno suprotno od Božjeg puta, koje on tamo, svet ide potpuno u drugom smeru. I naravno, taj smer je smer mraka u kome je vlada strah. Tamo gde je mrak, tu je i strah. I vi znate da mala deca, dok su mala, ne vole baš da idu u mrak, jer se boje da ih tamo nešto ne čapi. I zaista to pitanje mraka je direktno povezano sa strahom. I najlakši način kontrole čoveka jeste držati ga u mraku da bi on bio u što većem strahu, a kada je u strahu, onda je vrlo lako kontrolisati njegove postupke i upravljati njime. Tvorac je dao svetlost kroz Hrista, o čemu sam govorio u prethodnom videu. On je utelovljena Božja istina, Božja svetlost. Onaj koji je sišao u ovaj svet, u ovaj mračni svet, konačno, ako ćemo reći, svet kada je Hristos bio utelovljen pre 2000 godina, nešto malo manje ili nešto malo više od 2001. jer Hristos je rođen zapravo 4 godine pre Hrista. Zbog problema u proračunu kalendara, on je rođen negde 4. godine pre nove ere. I evo tu već imamo, ne imamo skoro, nego imamo tih 2000 godina istorije iza sebe. Kad je on ušao u ovaj svet, ovaj svet je bio izuzetno mračno mesto. Kad je reč o Božjem narodu Izraelju toga vremena, oni su bili utonuli u formalizam prinošenja žrtava,
ali ono što je njih, čime su se oni najviše rukovodili, to je bio novac, profit, zarada, moć, uticaj, nešto isto što vidimo danas u ovome svetu hrišćanskom, takozvanom, koji je sve drugo, samo nije hrišćanski, okrenut je materializmu, hedonizmu, uživanju, okrenut je sticanju imetaka, bogatstva, titula, znanja, položaja, uticaja. Ista situacija je bila u ono vreme kada se Hristos utelovio i bio je popriličan mrak. Da ne govorimo o ostalim narodima, Grčka koja je imala čitav panteon božanstava sa Zevsom na čelu, tu su bili ti okolni narodi koji su obožavali svoje tradicionalne paganske bogove. I bio je jedan opšti mrak. I Hristos kada je ušao u ovaj svet, on je bio čista svetlost, nebeska svetlost. Nebesko videlo, istina, voda života koja je sišla na zemlju, jer riječ Božja, istina koja je otkrivena u njegovoj reči je Maim Hayim, voda života. I kada je Hristos hodao ovom zemljom, on je napajao žedna srca istine, žedna srca svetlosti, žedna srca koja su želela da budu oslobođena od bolesti, od straha, od tiranije Rima, od tiranije sveštenika, od Irodove tiranije koja nije bila nimalo zanemarljiva u to vreme. I Hristos je zaista doneo jedan ogroman kvalitet u to vreme mraka koje je bilo potpuno vreme mraka. Rim je bio tu. Gvozdena čizma Rima je pritiskala vratove svih naroda gde se prostiralo Rimsko carstvo. Jednostavno nije bilo lako živjeti pod čizmom Rima i pod kopljem Rima, jer su bili okrutni, bezosećajni i postoje niz istorijskih filmova gde mi možemo vidjeti kakav je bio Rim. To je bilo jedno leglo zla, licemerija, nasilja, paklenih stvari. Ista situacija je sa današnjim globalnim svjetskim poretkom, sa svim onim što to danas postoji. Potpuno identična slika i možemo zapravo napraviti jednu veoma, veoma snažnu paralelu između vremena kada je Hristos bio utelovljen i vremena pred njegov drugi dolazak. Zapravo slično je vreme. Tekst kaže tamo da kada se navršilo vreme, poslao je Bog sina svoga jedinorodnoga. I zaista kada je vreme isteklo tom starom svetu, svetu judaizma koji je funkcionisao 2000 godina od Avrama, do Hristovog utelovljenja je prošlo 2000 godina od tog obećanja da će u potomstvu Avramovom biti blagosloveni svi narodi na zemlji, da će se kroz njega svi blagosloviti i dobiti blagoslov. I taj isto obećanje je dato Isaku i Jakovu. I zaista kada je došao Hristos, kada se utelovio, taj beskrajni blagoslov Božji je došao na ljudski rod. Došao je čak i na judejski narod. Međutim, tekst kaže u Evanđelju po Jovanu, svojima je došao i njegovi ga nisu prihvatili. Hristos koji je bio istorijska ličnost, Josif Flavije o tome piše, o Hristu, istorijskom Hristu. Međutim, njegov ulazak u ljudsku istoriju, njegovo rođenje kao deteta, o čemu sam već govorio, je bilo puno znamenja i znakova koji su dokazivali da on jeste Mesija i da je njegovo rođenje zapravo nadprirodnog karaktera, kao što je bilo i rođenje Jovana Krstitelja nadprirodnog karaktera, Zaharija i Elisaveta. Oni su rodili Jovana, a Hrista on je začet od Duha Svetoga u telu Marijinom. Josif je bio njegov samo, možemo reći, očuh, onaj koji je bio muž Marije, ali nije bio biološki otac Hristov. I njegovo rođenje, samo njegovo odnošenje u Lukovom evanđelju, o tome čitamo u hram, gde se izriče blagoslov nad njim od Simeona i kaže oči moje su videle spasenje koje je došlo na ovaj svet. I sada, Gospode, možeš na miru da otpustiš slugu svojega na počinak. Zatim ona proročica koja je prorokovala za Hrista, da je on taj veliki. I to se sve ispodešavalo u tih prvih 7-8 dana
njegovog života i onda su morali da beže nakon toga u Egipat jer je Irod tražio načina da nađe to dete i da ga ubije jer će ono biti car, on je planirao da bude car, ne znam dokoliko je on to mislio da živi. Isto kao danas i definitivno Hristovo utelovljenje je donelo jedan kvalitet. No njegove 27. 8. godine, dakle taj čitav jedan period, kaže tekst samo za njega da je dete raslo i bilo je i punilo se Duha Svetoga. Hristos je bio pun Duha Svetoga od samog rođenja, ali je rastao u pravdi i nemamo previše izveštaja o tom njegovom životu. Ali kada je otpočeo svoju službu, kada ga Jovan Krstitelj krstio na Jordanu, pa sve do njegove smrti imamo poprilično snažan, precizan izveštaj o njegovom radu. Taj izveštaj o Hristovoj službi je izveštaj svetlosti. Svaka njegova reč, svako njegovo čudo i delo koje je Hristos učinio je dokazivalo dve stvari. Prvo, da je svetlost došla na svet i da je ljudima omiljela većma tama nego li videlo. I ta konstatacija se nalazi u Evanđelju po Jovanu. A druga stvar, da je božansko biće hodalo među ljudima. Jer Hristos i ta čuda koje je on činio, otvaranje oči rođenom slepcu, neku koja je rođen od rođenja, nije imao vid, otvaranje uši gluvima, skidanje gube u samo jednim dodirom i guba je spadala sa čoveka, zatim vaskrsavanje sina jedinca u one žene koja je bila bez muža, vaskrsavanje devojke Tavite i njeno podizanje u život, vaskrsenje Lazara, naravno. Sve je to pokazivalo da je on božansko biće, jer tako nešto niko osim tvorca neba i zemlje nije mogao da čini. I zapravo on kaže, ako meni ne verujete dela koje ja tvorim, ona svedoče za mene. I zaista sva ta dela, dela svetlosti, dela iscelenja, dela ljubavi i reči koje on preneo narodu su bile čista svetlost. U ovom svetu danas, koji je u istom mraku kakvom je bio i onda, gotovo u identičnom mraku, u identičnom ludilu, skoro identična, pa identična situacija. Jedino je različita garderoba, malo arhitektura i malo imamo više tih elektronskih igračaka za razliku od onog vremena, ali u principu sve ostalo je manje više isto. Ista je situacija i danas mrak vlada u svetu i ljudi su potpuno zbunjeni kao što su i onda bili potpuno zbunjeni. I ono što je ovom svetu esencijalno, suštinski potrebno da bi išao napred i da bi se oporavio, to nisu nove mere protiv pandemije, to nisu novi programi za ekonomski oporavak, to nije reset, pa da ponovo ljudi uzimaju kredite, da im se oproste svi prethodni krediti, ali da im se uzme sva imovina, pa da mogu ponovo da uzimaju kredite, da ponovo to kupe što su već jednom imali, nego je potreban Hristos koji treba da preporodi um i srca ljudi. Za razliku od onog vremena u kome je Hristos delovao i radio unutar istorije, u današnjem vremenu je situacija malo složenija. Hristos je on došao i doneo istinu svetu. Ta istina svetu se propoveda već 2000 godina. I 2000 godina se već sve vreme nagoveštava da će Hristos ponovo doći. I ovo što ja činim je također nagoveštaj da će Hristos ponovo doći. Međutim, unutar tog Božjeg otkrivenja iz 100. godine, to je 98. 99. godine, nove ere, knjiga otkrivenje Jovanovo evanđelje, poslanice Jovanove, zapravo otkrivaju kako će izgledati vreme pre drugi Hristov dolazak. I ono što mi sada vidimo i ono što je Hristos kazao, a zapisano u Mateju 24, Lukinu evanđelju 21. poglavlju, mi vidimo zapravo da smo mi sada upravo u tom vremenu pred njegov drugi dolazak, kao što je onda bilo navršeno vreme za njegov prvi dolazak, tako je sada navršeno vreme za njegov drugi dolazak. Naravno, mi ne znamo godinu, mi ne znamo dan, mi ne znamo čas, ali znamo vreme. I u ono vreme kada je Hristos kada se utelovio i kada je ušao u ljudsku istoriju, sveštenici i okolni narodi i svi narodi su znali da treba da se desi
i da dođe Mesija, taj koji će otkriti božansku svetlost i istinu svetu. Oni su prepoznavali vreme, ali Mesiju nisu prepoznali kada je došao. Nisu vidjeli u njemu to što su oni očekivali. Danas u istoj toj situaciji se nalazi svet. Mi vidimo da su događaji tu, mi vidimo da se dramatično situacija odvija i da je ovom svetu potrebna nadprirodna pomoć da se izbavi iz gliba i u krizi u kojoj se našao, s jedne strane, a opet s druge strane, vidimo da ovaj svet nije spreman za susretom s carem slave. U ono vreme kada je svet bio u mraku i nije imao svetlost, imali su taj starozavetni koncept koji je isto evanđeoski kao i novozavetni, ali ga oni nisu razumeli na potpun način. Pravu interpretaciju starozavetnog teksta je dao Hristos i to je jedina ispravna interpretacija koja postoji. Svaka druga interpretacija koja odskače iz Hristove interpretacije je pogrešna interpretacija starozavetnog teksta. Naravno, oni to nisu razumeli. Međutim, posljednjih 2000 godina svet je obasjan neverovatno snažnom svetlošću evanđelja. Zato se Satana i potrudio da tu svetlost priguši i sa dolaskom cara Konstantina ta svetlost je počela da se gasi. Od 508. godine ona se totalno zamračila i svet je bio u jednom potpunom mraku što se tiče plana spasenja i evanđelja sve do reformacije, kada je počela ponovo ta svetlost da svetli, tako da sada u 2020. godini blistava svetlost Božjega evanđelja, Božjeg plana spasenja je ista kao u vreme kada je Hristos hodao ovim svetom. Informacije, istina, prisutnost Duha Božjega je jednako danas prisutna kao u ono vreme. Naravno, ono što je za ono vreme bilo karakteristično, da kada je svetlost obasjala svet, ljudi su pobjegli od te svetlosti i otišli su u mrak, jer su njihova dela bila zla. Ista je situacija danas. Svetlost je tu, ali ljudi više vole kao miševi i kao krtice da se sakriju rupe u mrak, da ne bi bili na svetlosti, jer se razotkriva njihova tama, njihove duše, i oni beže što je moguće dalje. I dosta vaših pisama i mailova sa svih strana o ljudima kojima vi pokušavate da prenesete tu dobru vest evanđelja, a koji beže, koji se izruguju, koji se ismevaju, to su radili isto i sa Hristom. Ta njegova svetlost je bila toliko velika da oni nisu mogli da je prihvate i oni su se stalno rugali Hristu, stalno su ga ismevali, stalno su mu postavljali zamke, stalno su slali uhode da bi ga uhvatili u nečemu, da bi mu naneli štetu. Ista situacija se ponavlja i danas. U ono vreme razrešenje je bilo time što su uhvatili Hrista i razapeli ga. Razrešenje u naše dane će biti na taj način što će Hristus uhvatiti one koji su u mraku i bacit će ih tamo gde je plaču, tamo najcrnju gde je plačeš krkut zuba, zapravo on će uništiti zlo i zle koji su odbacili svetlost, koji su prihvatili tamu i koji su ostali u tami, ne želeći da dođu na svetlost da bi dobili dar spasenja. I upravo je to fenomen, dragi moji prijatelji, koji se sada dešava. S jedne strane imamo sile tame koje ljude žele da zadrže u tom totalnom mraku, s druge strane imamo pregoran rad Duha Svetoga koji radi na srcima ljudi, da ih okrene ka Hristu, ka istini, ka evanđelju, ka večnom životu, koji radi u ljudima da dožive pokajanje, da dožive obraćenje, da dožive tu promenu, prosvetljenje kroz Duha Božjega koji otvara um i oči, da vidimo tu lepotu istinu Božju, da čujemo reči Božje koje odzvanjaju od kroz vekove, kroz istoriju i Staroga Zaveta i Novoga Zaveta, da te reči čujemo, da te reči poslušamo i da te reči budu u našem srcu, da živimo po njima. Naravno, to je nadprirodno delo Duha Svetoga. I ono što je važno, mislim, u ovom vremenu, a to je da se ne bojimo oni koji su u mraku. Oni su izabrali svoj put mraka i oni idu njime.
Ono što je za nas važno, to je da prihvatimo svetlost Evanđelja Hristova, da ta svetlost svetli u nama, da ta svetlost svetli iz nas i da hodamo za Hristom uzdignute glave kao sinovi i čeri, carski sinovi i carske čeri, kao prinčevi neba, jer to jesmo zapravo u Hristu, da budemo potpuno sigurni u Božje spasenje koje u naše srce stavlja Duh Sveti i da tako koračamo kroz ovaj svet tame. Jer kada tako živimo, kad je ta Božja svetlost u nama i kada svetli iz nas, mi rasvetljavamo tamu koja je oko nas u svetu, koja je jako prisutna, koja se širi i koja hoće da ugasi svu svetlost, da sve bude u tami. Naravno, to se neće desiti do kraja vremena. To se neće desiti jer svetlost Božja se ne može ugasiti. I otkud ta svetlost u verujućima? Apostol Pavle u Galatima poslanici kaže: ja više ne živim, nego u meni živi Hristos. Boravak Božji u nama, kroz Duha Svetoga, kroz Ruah El, čini da mi svetlimo za Gospoda. I u knjizi proroka Danila u 12. poglavlju se kaže da će se razumni na kraju istorije spasenja blistati i sijati kao svetlost nebeska. I zaista to je fenomen sa Božjim ljudima. Oni su blistavi, oni tu nose tu predivnu svetlost Božju. Oni su ta svetlost Božja koja iz njih isijava i obasjava druge ljude. Naravno, oni koji ne vole svetlost, koji vole tamu, vole zlo, oni će bežati. I nemojte se iznenaditi ako neki ljudi se udalje od vas i neće da vas kontaktiraju i ne žele da imaju kontakta sa vama zato što su izabrali tamu i ne žele da dođu na svetlost. To je iskustvo svih verujućih ljudi. To je iskustvo apostola, to je iskustvo Hrista, to je iskustvo proroka. To je iskustvo verujućih ljudi tokom čitavih ovih 2000 godina blistave Božje svetlosti, gde su Božji sveti ljudi, bežali su od njih, oni koji su želili da budu u tamu, koji nisu želili da dođu na videlo i na svetlost. I dragi moji prijatelji, ne brinite, ovo je borba između svetlosti i tame. Ovo je borba između dobra Božjega i zla koje vlada u ovom svetu. Ovo je borba između istine i laži. Ovo je borba koja će se završiti ne raspećem Hristovim kao što se završila onda, jer je on tako pobedio smrt i greh pre 2000 godina, nego će se završiti slavnim drugim Hristovim dolaskom i gde će sveti koji su prosvetljeni istinom Božjom, koji su ispunjeni Duhom Božjim, dobiti nova tela i biti preobraženi u besmrtno, a mrtvi koji su u prahu zemaljskom, oni će vaskrsnuti na život večni, na budućnost večnu. I to je dar Božji, to je istina Božja koja će se ispuniti i desiti u ovim danima. Neka vas Gospod blagoslovi, neka vas čuva, vas, vaše domove i porodice. I ne brinite, budite na svetlosti, ostanite u svetlosti, jer kaže tekst tamo, ustani i svetli se, jer svetlost Gospodnja obasjate. I neka vas Gospod u tome vodi, čuva i blagoslovi. Da si blagosloven, caru naš, Hriste, ti koji si svetlost sveta, ti koji si put, istina i život. I slava tebi što si nas izveo iz tame na tvoje čudesno videlo. I slava tebi što si tvoju svetlost, tvoju vatru zapalio u našem srcu. I slava tebi što iz nas može da svetli tvoja istina u ovom svetu koji je u mraku. Ti nas blagoslovi i čuvaj da budemo svetlost tvoja ovome svetu, da ljudi prepoznaju, da budemo svetionici istine za tebe. Vodi nas, čuvaj i štiti, blagoslovi drage prijatelje, čuvaj i daj im zdravlje, blagoslovi njihove mile i drage, da i oni mogu prihvatiti svetlost tvoje istine, blagoslovi njihovu decu, njihove sinove i kćeri i celi bolesne koje imaju među sobom, iako su oni bolesni. Čuj molitvu koju upućuju tebi da ih isceliš, jer si ti Bog koji daje spasenje, koji daje svetlost, koji daje zdravlje, koji daje život, zato tebi sva slava, sila, moć i čast. Uzvišeni Bože, u Hristovo ime večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.